18. rođendan Stonoteniskog kluba Novi Sad ulepšao je tradicionalni svetosavski turnir za najmlađe, a preko 150 takmičara doprinelo je neizvesnim mečevima. Svetosavski turnir u stonom tenisu bio je i najmasovniji u poslednjih 10 godina u novosadskoj hali Spence, a domaćini Stonoteniskog kluba Novi Sad postarali su se da takmičenje, koje nije bilo bodovno, ne prođe bez jake konkurencije kod kadeta i juniora. Ovo je 11. po redu, već tradicionalni svetosavski turnir, ujedno i najmasovniji jer je rekordni broj učesnika, čak 153 takmičara i takmičarki iz cele Srbije i imamo goste iz Republike Srpske. Ovo je pre svega revijalni turnir, ali ove godine, koliko vidim, sa jako velikim brojem takmičara i najkvalitetniji, rekao bih do sada, po kvalitetu samih igrača. Najjača konkurencija bila je kod kadeta, gde se nekoliko reprezentativaca nadmetalo za titulu, a pobedio je Lazar Tomić iz Temerina, dok su njegove klupske kolege Jovan Vranešević i Petar Tepić bili drugi i treći. U istom uzrastu kod dama slavila je Tamara Hinić iz Brestovca, koja je pobedila domaću igračicu i branioca titule Sofiju Kovač. Ja treniram u Stonotenskom klubu Novi Sad, inače sam iz Ruskog Krstura. Ovde branim zlatnu medalju i ovaj turnir mi je dobra priprema za ligaške mečeve. Kristijan Červik iz Ade bio je najbolji junior, juniorka Vesna Matijević iz Bečeja, a ekipni pobednik bio je Stonoteniski klub Lav iz Jevremovca, čiji su takmičari osvojili 6 medalja.